Međudržavna utakmica, posljednja provjera jugoslovenskih fudbalera, forme jugoslovenskih fudbalera pred odlazak na svjetsko prvenstvo u Francuskoj. Evo vidite sastav naše reprezentacije i malo iznenađenje. U timu je i Zoran Mirković koji je protiv Nigerije u Beogradu zadobio povredu i nije igrao protiv Japana ovdje u Švajcarskoj. Selektor Santrak je rekao da neće igrati ni protiv Švajcarske, ali pojavio se u timu. Dakle, na golu Kralj, pa onda Mirković i Đorović, ispred njih Jokanović, Đukić, Brnović, Jugović, Mijatović, Stojković, Mihajlović i Milošević. To je 11-orica koja počinje utakmicu sa Švajcarskom. Selektor Švajcarske, Gilbert Gress, odlučio se za sljedeću 11-oricu. Na golu je Super Biller, 2 Fogel, 3 Fournier, 4 Henkot, 5 Spisik, 6 Jakin, 7 Sessa, 8 Lompa, 9 Chasso, 10 Komiseti, 11 Chapuisa. Utakmicu sudi španska sudijska trojka na čelu sa glavnim sudijom Jean-Manuel Brito Arceo. Svi su sa Tenerifa. Ovo je bio minut čutanja za preminulog švajcarskog internacionalnog sudiju Gottfrieda Tinta, koga jugoslovenska fudbalska publika i jugoslovenski fudbal ne pamti po dobru. Tint je 68. godine sudio finale prvenstva Europe u Italiji, Jugoslavija, Italija, i znamo svi kako je sudio. Ali on je tipin sudija i zadužio je švajcarski fudbal. Na tribinama stadiona St. Jakob, koji može da primi 30.000 posmatrača, više od 20.000 ljudi, uglavnom Jugoslovena. Došli su naši ljudi iz cele Švajcarske, iz Nemačke, iz Francuske. Došli su da požele srećan put i uspeh reprezentacije Jugoslavije na svjetsko prvenstvo. Na južnoj tribini tamo iza gola švajcarske reprezentacije je tribina koja pripada navijačima, prijateljima fudbala iz Švajcarske. Ima nekoliko stotina Švajcaraca. Svi su uglavnom naši ljudi. Uostalom, fudbalski klub Jugos iz Bazela slavio je danas 30 godina postojanja i tim povodom odigrao predigru u ovoj utakmici, egzibicionu utakmicu sa reprezentacijom jugoslovenskih klubova iz Švajcarske. U ime delegacije Fudbalskog saveza Jugoslavije jubilej su im čestitali i pozdravili ih zamenik predsjednika Fudbalskog saveza Jugoslavije Tomislav Karadžić i član izvršnog odbora Dobrivoje Tanasijević Sentana. Predsjednik Fudbalskog saveza Jugoslavije Miljan Miljanić nije prisutan danas na ovoj utakmici, otputovao je za Francusku gdje sutra počinje kongres FIFA. Ali da pratimo utakmicu, drugi minut, Jugoslavija Švajcarska u Bazelu 0-0. Ovo je deveti
odnosno 10. susret najboljih fudbalera Jugoslavije i Švajcarske. U dosadašnjih 9 mečeva bolji bilans Jugoslovena, 5 pobjeda naše reprezentacije, 2 nerešene igre i 2 poraza. Bilo je tu i visokih pobjeda, 7-3 recimo ili 5-1. Poslednji put Jugoslavija i Švajcarska igrali su 88. u Lucernu. 2-0 je bilo za Jugoslaviju. Iz te ekipe u današnjoj reprezentaciji Jugoslavije igra samo Stojković i rezervni golman Leković je tada bio na golu. Ovo je Lomfa, Johan Lomfa iz Siona, pa onda Henkot je štoper zajedno sa Markom Cvisigom. Sa brojem 3 Furnije, Sebastian Furnije iz ženevskog Serveta. Ovo je Marko Cvisig. Stefan Henkot. Nazad do golmana Stuberbillera, Pascal Stuberbiller iz Grasshoppera. Šapuizak, najiskusniji, najbolji futbaler Švajcarske. Pokušao je da centrira Furnije, blokirao je njegov udarac Slaviša Jokanović i evo prvog kornera na utakmici, to u korist Švajcarske. Prvi udarac iz ugla. Interveniše Jugović. Brnović i Furnije u duelu. Ponovo Brnović i Furnije, onda Đukić. Samo do Fogela. Furnije. Sesa. David Sesa. Đukić, pa Jokanović. Mijatović. Pored njega Kenkot. Ponovo Mijatović i evo prekršaj Fogela. Ovo je dakle za našu reprezentaciju posljednja provera forme, a za Švajcarce koji nisu uspjeli da se plasiraju za svetsko prvenstvo, bili su u grupi sa Norveškom i Mađarskom i Azerbejdžanom. Njihov selektor Gilbert Gres kaže da na ovoj utakmici proba neke mlade igrače na koje računa za kvalifikacije za evropsko prvenstvo 2000. godine. Kvalifikacije počinju već na jesen. Jokanović, bio je to prekršaj Lompe nad Brnovićem, sada Mirković pa Đukić. Mihajlović, duga lopta prema Miloševiću. Milošević i Cvisig. Evo prilike, 1-0 vodi Jugoslavija. Branko Brnović. Treći gol Branka Brnovića u dresu reprezentacije. Pogledajte, centar šut Save Miloševića. Potpuno sam Branko Brnović ubacio se u redove odbrane Švajcarske i Jugoslavija od 6. minuta vodi 1-0. Pogledajmo još jedan put. Lepa kombinacija naših fudbalera u 23. igri u reprezentaciji. Branko Brnović postiže svoj treći gol. Sećamo se, poslednji put Branko Brnović je postigao gol u dresu reprezentacije u onoj furioznoj utakmici u Budimpešti, u Paražu, u doigravanju za svetsko prvenstvo 7-1. Prvi strelac prvog gola tada bio je Branko Brnović.
dobar početak naših futbalera. Evo selektora Santrača, evo trenera Zorana Filipovića. Ovo je 39. utakmica reprezentacije koju vodi Slobodan Santrač. Bilans 24 pobede, 8 nerešenih i samo 6 poraza. Lako si nalko, lopta za Švajcarsku. 8 minuta igre na stadionu St. Jakob u Bazelu. Jugoslavija protiv Švajcarske vodi 1-0. Strelac Branko Brnović, Mirković i Stojković, pa onda Mijatović u sendviču između Cvisiga i Henkoca. Slobodan udarac za reprezentaciju Jugoslavije i sada se težište igre pomera ka golu Švajcaraca. Većina igrača ulazi u 16 terac domaćina. Loptu namešta Siniša Mihajlović, strelac pobedonosnog gola protiv Japana pre 3 dana u Lozani. Zalet uzima i kapitan Stojković, ali šutira Mihajlović. Na mestu je Super Biller, najstariji igrač švajcarske reprezentacije, Pascal Super Biller, 35 godina. Ovo mu je 34. igra u dresu reprezentacije. Stefan Chapoisa, kapiten i najbolji igrač Švajcarske, iznudio je još jedan korner, drugi udarac iz ugla za Švajcarce. Izvešće ga David Sesa. 1-0 vodi Jugoslavija. Kače Jokanović. Loptu uzima Lompa. Furnije. I još jedan korner za Švajcarsku. Treći udarac iz ugla. Naši fudbaleri nisu izveli ni jedan korner, ali evo vidite u 10. minutu igre vode 1-0. Kombinuju Lompa i Chapoisa, sada šutira loše Sesa. Đukić, lopta prema Selcu, jedino gola do sada Brnoviću, a onda Stojković pokušava da pronađe Mijatovića. Ne zaboravite, Orbit bešećera pruža bolji ukus za dugotrajnu zaštitu od karijesa. Švajcarska u napadu, kombinuju Henkoc i Cvisig. Duga lopta prema Lompi, ne stiže Johan Lompa. U 11. minutu ostaje 1-0, lopta za fudbalere Jugoslavije. Lompa ponovo, odnosno Sesa. Furnije. I Ivica Kralj, kome je ovo 16. igra u dresu reprezentacije i koji također nije branio zbog one povrede, nije branio protiv Japana zbog one povrede u susretu sa Nigerijom u Beogradu, povrede nosne kosti. Španac Jean Manuel Brito Arceo nije sada video prekršaj nad Miloševićem. Švajcarci u napadu, Henkot, Furnije. Ovo je Komizeti, ali u ofsajdu je Aleksandar Komizeti iz Grasshoppera. 12 minuta igre, golom Brnovića Jugoslavija vodi 1-0. Ovo je
selektor Švajcarske Žil Belkrest. Stojković. Ispred Prnovića Lomfa, a sada Fogel. Ovo je Šapoiza. Na levoj strani je Slobodan Furnije, ispred njega Jokanović. Jokanović i Furnije, spretni i bolji u duelu Slaviša Jokanović, sada Mirković. Mihajlović izbacuje loptu daleko napred. Henko strej lopte, vraća golmanu Super Bileru. Henko Cimijatović. Fogel. Lomfa. Seca. Furnije. Teče 14. minut. Sesa. Ide napred Fogel, ali tu je Jugović. Ne stiže Fogel. Ajde je stigao, zatvorio ga je Jugović i ostaje 1-0 za Jugoslaviju. Lopta za naše fudbalere. Ispred ostrožnosti, Slobodan Santrač na ovoj utakmici neće računati na Dejana Savićevića i protiv Japana povređenog Nišu Saveljića, a svi ostali konkurišu i verovatno ćemo većinu videti u timu tokom ove utakmice. Furnije. Sesa. Čukić interveniše. Sada Jakin, libero reprezentacije Švajcarske, Murat Jakin iz Stuttgarta. Naravno, ime i prezime sve govore, poreklo tursko. Evo, to je Jakin u duelu sa Jokanovićem. Ćorović do Jugovića, Jugović prema Mijatoviću, u ofsajdu Milošević. 15 minuta igre u Pazelu, u posljednjoj utakmici pred odlazak na svetsko prvenstvo, Jugoslavija golom Brnovića vodi protiv Švajcarske 1-0. U napadu Švajcarci, ovo je Sesa, a onda ofanzivni Fogel centrira i skida loptu Ivica Kralj sa glave Komisetija. Jekin. Nema prekršaja, pao je Komizeti. Mirković, pa Dragan Stojković, kapitan naše reprezentacije, igra danas 65. utakmicu u dresu reprezentacije. Evo Stojkovića i Đukića. Stojković. Stojković, duga lopta prema Brnoviću. Brnović! Ali nije mogao da pobegne. Lako si nauko. Ostaje 1-0. Novi napad Švajcarske. 16 minuta igre. Sesa. Šapoiza. Utrčava Furnije, tu je i Mirković i Furnije izbacuje loptu u golaut. Klupa sa našim stručnim štabom. I čujete, verujem, putem međunarodnog tona uputstva koje daje Zoran Filipović našoj odbrani, traži od njih da izađu prema centru igrališta. Jugović. Jugović je oboren. Prekršaj Fogela.
slobodan udarac za reprezentaciju Jugoslavije. Ne, to je bio Sesa. Duel dve sedmice, slobodan udarac izvodi Mihajlović, lopta za Jokanovića. Jokanović, Milošević, pobegla mu je lopta, odnosi je Lomfa. I sada Jakin, pa onda Lomfa, pa Henkot. Ponovo Lomfa. Pogrešili su Švajcarci. U 18. minutu ostaje 1-0 vodstvo naše reprezentacije. Mihajlović, karakterističan pas prema našem napadu, ali tu je bio Jakin. Ovo je Cvisik, Marko Cvisik iz St. Gallena. Pa Stefan Henkot, igrač Blackburn Roversa. Engleska prva liga. Lomfa. Fournier. Ponovo Lomfa. Sesa. Sesa i Mihajlović. Šutira Sesa, pored gola ostaje 1-0 za Jugoslaviju. 19 minuta igre. Eno, vidite tamo jednu parolu. Pogledajmo još jedan put. Udarac šutirao je David Sesa. Parolu Ju Kopaonik. Ima tu zaista navijača iz svih krajeva Srbije i Crne Gore, iz Republike Srpske. Vidim tamo Lapovo, Niš, pa onda Prčko, Delije iz Jagodine i da ne nabrajam. Švajcarci u napadu, Komizeti. Evo Komizetija, ispred njega Đukić. Odnosim u loptu, Đukić daje Mihajloviću, Mihajlović do Đorovića, a onda Jugović i Stojković. Jugović pa Mihajlović. Pas prema Mijatoviću, ali tu je bliži lopti Cvisik. I onda korpulentni Murat Jakin do kralja. Đukić. Jokanović, Mirković. 20 minuta igre. Rezultat vidite. Gol prednosti za reprezentaciju Jugoslavije. Đukić. Stojković. Lopta za Đorovića. Ne prima je dobro Đorović, koji takođe igra prvi put posle povrede. Nije igrao ni protiv Nigerije, ni protiv Japana. Jakin. Traži i nalazi Fournier. Cvisig. Vogel. Jakin. Pas prema Fournieru. Dobra lopta za Fourniera. Fournier i Jokanović. Ali sada Lomfa podmeće, visoko diže nogu, podmeće John Mirkoviću. Dolazi i izvinjava se našem reprezentativcu. Pogledajmo još jedan put. Opasna igra. Bliži lopti bio je Mirković. Novi igrač Juventusa iz Torina u Atlanti. U Atalanti je igrao Mirković do ove sezone, ali pred početak priprema za svetsko prvenstvo potpisao je za staru damu iz Torina. Da vidimo šta će uraditi Šapo iza, šutira sa 25 metara. Ostaje 1-0 za reprezentaciju Jugoslavije. 22 minute igre i sada možemo reći da reprezentacija Jugoslavije igra oprezno, sa pojačanom odbranom.
igra poziciono na svom delu terena. Uostalom, Santrač je pred ovu utakmicu izjavio da ga ne interesuje ko i kako igra u švajcarskoj reprezentaciji. Jugoslavija se sprema da na svetskom prvenstvu igra svoju igru. Iako uspemo da pronađemo tu igru, bit će dobrih rezultata, kaže Slobodan Santrač. Jugović, Jokanović, lopta za Jugoslaviju. Naravno, opreznost sa kojom naši fudbaleri ulaze u igru je iz još jednog razloga. Svetsko prvenstvo je na pragu i niko, naravno, ne želi da se povredi. Mijatović, kombinacija sa Prnovićem na centru igrališta, Jokanović, onda Stojković. Mijatović, ponovo Stojković. Nazad do Đukića. Mihajlović. Mihajlović, pas prema Miloševiću. Milošević, ispred njega Cvisig. Jokanović, slobodan je tamo na levoj strani Jugović, ali loš pas Jokanovića. Napad Švajcaraca. Furnije. Lomfa. Komiseti. Komiseti i Mirković. Komiseti. Mihajlović. I bit će to aut za Švajcarsku. 25. minut u toku. Golom Brnovića od 6. minuta Jugoslavija vodi 1-0. Furnije. U prazno, ali u ofsajdu. Šapuica i Lomfa. To je Stepan Šapuiza, igrač Borusije iz Dortmunda, 63. igra u dresu reprezentacije Švajcarske, postigao je 14 golova, ima 29 godina. Jokanović, Stojković, Jugović. Jugović, ponovo se ubacuje Brnović iz drugog plana, ali Jankos je zaustavio Jugovića, međutim Đukić zaustavlja Švajcarce. Jokanović. Milošević. Milošević, Brnović, Jugović i Mijatović. Četvorka u napadu, a sada iz drugog plana Stojković. Stojković prema Mijatoviću. Mijatović ulazi u 16 terac. Mijatović želeo je da posluži Miloševića, ostaje 1-0. Ovo je Cvisik. Furnije. Jakin. Pad prema slobodnom Lomfi. Hoće li stići Lomfa? Ne. Slizav je teren. Pre početka utakmice lila je kiša kao iz kabla. Naišao je jedan tamni oblak nad stadionom Sveti Jakob, prosuo zaista mnogo kiše i onda produžio dalje, tako da je teren vlažan, a što se vremena tiče, sparno je i verovatno na terenu teško za disanje, vlažan je vazduh. Jugović traži Mijatovića. Mijatović prema Mirkoviću, ali povukao se Komiseti i prekinuo akciju Jugoslovena. Super Biller izbacuje napred, a tamo je Đukić pa Mihajlović. 27. minut u toku. 1-0 vodi Jugoslavija. Đukić.
Brnović. Mijatović prevario je lompu, pokušao da pošalje loptu do Brnovića. Ovoga puta kombinacija naših nije prošla, kontranapad Švajcaraca. Lompa. Đorović izbacuje loptu van igre, bolje reći u korner. I to je četvrti udarac iz ugla za reprezentaciju Švajcarske. 4-0 u kornerima za Švajcarce, 1-0 u golovima za jugoslovenske fudbalere. Izbacuje Milošević. Loptu igru vraća Sebastian Fournier. Duel Mirković, Komiseti, lopta za Švajcarsku. Ponovo Komiseti i Mirković u duelu. Mirković blokira centar šut Komiseti, a sada Jokanović. Jokanović se poigravao sa lompom i Komisetijem, i evo petog kornera za reprezentaciju Švajcarske. Đorović je bio taj koji je izbacio, presekao zapravo ovaj centar šut Komisetija. Istrčava Kralj, boksuje, ka lopti trče Brnović i Furnije, brži je Furnije. A sada se staje Mirković, Mirković do Stojkovića. Stojković efektno petom do Mirkovića. Lompa ispred Mijatovića. Jakin pa Lompa. Ovo je Šaso. Lompa i Mihajlović. Tu je i Đorović. Tu je i Jugović. Šapuisa i Jugović u duelu. Jakin. Fogel. Lompa centrira. Šutira Komiseti, Kralj je siguran. 30. minut, ostaje 1-0 za reprezentaciju Jugoslavije. Strelac Brnović u 6. minutu. Jokanović, Stojković pa Jugović. Jokanović. Stojković. Mijatović. Jugović. Jokanović. Mirković. Đukić. Jokanović. Đukić, pa Mihajlović. Mihajlović u solo prodoru. Mihajlović do Brnovića. Dobra kombinacija. Brnović-Mihajlović. Mihajlović tu pas. Stiže Milošević. Ipak i lopta za naše. Počinje da teče 31. minut na stadionu Santiago. Preko 20.000 posmatrača. Jugoslavija od 6. minuta pogotkom Brnovića vodi 1-0 protiv Švajcarske. I ori se sa tribina Jugoslavija, Jugoslavija. Slobodan udarac, prekršaj nad Stojkovićem. I to će biti sada prilika. Komiset je uleteo u Stojkovića i to će biti prilika za Sinišu Mihajlovića. Skraćeni korner. Ume naravno jugoslovenski fudbalski bombarder da šutira pravo na gol iz ovakvih pozicija. I da vidimo, tako je i bilo.
Ball out. Niko nije uspeo da zahvati tu loptu. Ostaje 1-0. 32 minuta igre. Pogledajmo još jedan put. Simiša Mihajlović, koji je golom i slobodnog udarca, odlučio utakmicu sa Japanom pre tri dana u Lozani. Komisepi. Mihajlović, ali samo do Furnije, a tu je i Mirković. Komisepi i Stojković. Lopta za kapitena jugoslovenske reprezentacije Dragana Stojkovića. Đukić. Mirković traži Mijatovića, ali tu je Lompa, sada Šaso greši. Jugović. Jokanović. Đukić. 34. minut. I dalje 1-0 za našu reprezentaciju. Đorović. Jugović. Dobra lopta za Jokanovića. Jokanović traži Stojkovića. Stojković. Stojković prema Mijatoviću. Mijatović sada sa desne strane, ali je uklizava i odnosi mu loptu Henkot. Ovo je Sesa. Vogel. Lompa. Kapiten Šapojza. Ispred njega Đorović šalje loptu van igre. U toku je 35. minut, 10 minuta do odlaska na odmor. Gol prednosti za našu reprezentaciju i sada ne stiže Komisepi. Ostaje 1-0. Srbos osiguranje. To je već pet dana naši reprezentativci vredno i marljivo rade na u miru i tišini na obali Ženevskog jezera u jednom sportskom centru kraj Ženeve. Svi igrači su se oporavili i Dejan Savićević takođe ne igra ove probne utakmice iz predostrožnosti da ne bi došlo do obnove provede. Čorović je pomalo nespretno intervenisao, ali Kralj je oprezan. Ostaje 1-0. Milošević i Tvisik u duelu. Milošević do Jugovića. Ispred njega Fogel. Jugović. Interveniše Henkot i lopta pogađa Jugovića, odlazi u gol aut, pripada golmanu Superbileru. Furnije. Jakin. Henkot. Stefan Henkot iz Blackburna. Jakin iz Stuttgarta. Ponovo Henkot. Vogel iz Grasshoppera. Henkot prema Lomfi. Šasi. Bravo u ruke golmana Kralja. Mihajlović pa Brnović, strelac jedinog gola do sada. Mijatović. Stojković je slobodan na desnoj strani. Stojković traži Prnovića, ali bliži lopti je Super Biler. 37 minuta igre i dalje 1-0 vodstvo Jugoslavije. Fogel.
se capaš. Visig nazad do golmana. Mijatović i Kenkot. Duel 2-11, Šapu i Zaj Mihajlović, onda Đorović do Ivice Kralja. 38 minuta igre. Hoćemo li u prvom poluvremenu videti još koji gol? Treba reći da su Švajcarci izveli 5 kornera, naši ni jedan. I posle onog gola naši su imali još samo 2-3 kombinacije. Igra se mirno, opušteno, evo Jokanovića, pas prema Mijatoviću. Mijatović utrčava Mirković u 16-terac. Mijatović i to će biti prvi udarac iz ugla za Jugoslaviju. Preko 20.000 ljudi u Bazelu na stadionu Sveti Jakob. Jugoslavija u poslednjoj utakmici pred odlazak na svetsko prvenstvo vodi 1-0. Prvi korner za Jugoslaviju izvodi Siniša Mihajlović. Centrira Mihajlović. Ali neko je tamo napravio prekršaj i španski sudija Jean Manuel Brito Arceo pokazuje da je to bio Savo Milošević, da je rukama odgurno jednog švajcarskog igrača i sada Švajcarci kreću u napad. 39. minut, ofsajd u kome se našao Šapuiza. Mihajlović. Mihajlović izlači se po desnoj strani Milošević. Milošević i Cvisig u duelu. Milošević i dalje Milošević. Ali tu su već trojica Švajcaraca. I iznosi loptu Komiseti. Ovo je Frederik Šato. A sada Lompa, Johan Lompa i Siona. Ponovo Šato. Ide napred Murat Jakin. Furnije. Lompa. Pokušao je da ubaci prema Šatou. Kontranapad naših. Jokanović. I šteta, šteta. Bio je potpuno sam. Jugović nije uspeo da mu proturi loptu. Jokanović. A sada je u ofsajdu bio Peđa Mijatović. 41. minut. Od 6. Jugoslavija vodi 1-0. Apsolutni šampion kvaliteta Neoplanta Novi Sad. Ukus koji se pamti. Tu takoj, ona
idealna prilika koju je propustio kapitan švajcarske reprezentacije i najbolji igrač švajcarske Stefan Chapuisat. Oči u oči sa našim golmanom, kralj je bio uspešniji. Ovo je Sesa, Jakin. Odlični Murat Jakin, ima 24 godine, igra u Stuttgartu, ovo mu je 16. igra u dresu reprezentacije, ubacuje loptu u prazno, tamo je Komi Seti, zaslužio se rukom i nema gola. Kod prijema lopte, Aleksandar Komi Seti, evo vidite, lepo je napravio rukometni potez. Video je to i pomoćni sudija, a i glavni arbitar Manuel Brito Arceo iz Španije. Ostaje 1-0 za našu reprezentaciju, koja u poslednjih nekoliko minuta igra dosta slabo. Bunije. Đorović pa Jugović. Stojković. Oteo mu je loptu Lomfa. U duelu Đorović i Sesa, lopta za našu reprezentaciju. Treba reći da naši igrači dolaze direktno sa priprema. Selektor Santrač zaista svakog dana, dva puta dnevno, radi oštro i sa standardnim prvotimcima, reprezentativcima, a i sa nedovoljno oporavljenim igračima i ušlo se, tako reći, direktno iz treninga u ovu utakmicu. Po sparnom vremenu, po vlažnom, velikoj vlažnosti vazduha i teško je i trčati. Treba razumeti naše igrače. Istekao je 45. minut. Novi napad Švajcaraca. Vodi ga Sesa. Sesa interveniše Đukić. Pa onda izbacuje Jokanović, ali tu je Furnije. Furnije, ponovo Mihajlović, onda Komi Seti. Komi Seti. Biće to sedmi korner za Švajcarsku, pogodila je lopta Mirkovića. Verujem da će selektor Santrač u poluvremenu osvežiti redove našeg tima, da će ući neko sa klupe, a ima dosta igrača koji jedva čekaju da im se ukaže poverenje. Ovog časa vrlo dobri Jean Manuel Brito Arceo iz Španije svira kraj prvog poluvremena prijateljske međudržavne utakmice Švajcarska Jugoslavija. Jugoslavija vodi 1-0. Strelac, evo vidimo taj gol, Branko Brnović u 6. minutu igre centrirao je Savo Milošević. Potpuno slobodan iz drugog plana ubacio se Branko Brnović, video je Milošević, dodao loptu Brnoviću i nemoćan je bio Super Piller. A sada naši zemljaci iz Bazela ispraćaju jugoslovenske futbalere u svlačionicu pesmom Jugoslavio, budi ovog leta, prva zemlja sveta. Do početka drugog poluvremena, doviđenja i prijatno. Gde očekujemo početak drugog poluvremena prijateljske međudržavne utakmice između reprezentacije Jugoslavije i Švajcarske. Naši vode 1-0 golom Branka Brnovića u 6. minutu. I evo vidite jedna izmena u švajcarskoj reprezentaciji. Ušao je Haas umesto Lomfe, ali manje nas zanimaju Švajcarci, važnije je da ima četiri izmene u našoj reprezentaciji. Umesto
Slaviše Jokanovića, Miroslava Đukića i Peđe Mijatovića koji izlazi da se odmori. Igraće Darko Kovačević, Dejan Govedarica, Slobodan Komljenović i Željko Petrović. Da, izašao je i Goran Đorović. Dakle, potpuno nova postava jugoslovenske reprezentacije. U špicu napada dva klasična centar fora, Savo Milošević i Darko Kovačević. Na sredini terena, pored kapitena Stojkovića i Vladimira Jugovića, je i Govedarica. A da vidim da li je tu strelac jedinog gola, Branko Brnović. Nema Brnovića. Dakle, centar halfovi su sada Mihajlović i Đorović, a Brnović je izašao i umjesto njega ušao Govedarica u sredini igrališta. Napad Švajcaraca. Na stadionu Sveti Jakob u Bazelu preko 20.000 ljudi, ja mislim 19.000 i nekoliko stotina Jugoslovena. I evo sada prilike, evo Darka Miloševića. Uspeo je da pređe golmana Super Pilara, ali tu je bio Furnije i odneo loptu. Ostaje 1-0. Kaže preko 19.000 naših ljudi. Još jedan napad Jugoslovena, Jugović. Jugović zaustavlja ga Has. Sada Šaso. Furnije, 47. minut. Vodstvo naše reprezentacije od 6. minuta igre. Jakin. Kombinuju Jakin i Henkot. Has. Šaso prema Sesau, ali prekinuli su to naši igrači. Govedarica. Lopta za Miloševića. Milošević do Stojkovića. Govedarica pa Jugović. Darko Kovačević. Mirković, Govedarica. Željko Petrović, Stojković. I dalje Stojković. Ubacuje Željku Petroviću, ali oprezan je golman Super Biler. Ostaje 1-0 za našu reprezentaciju, 49. minut igre. Pogledajte tu kombinaciju Stojković, Željko Petrović. I slične akcije, naša reprezentacija je došla u vodstvo u 6. minutu. Centrirao je Milošević, iz drugog plana utrčao Brnović. Duel Has-Jugović. Greše Švajcarci, Stojković, Jugović, Govedarica, Mihajlović, Željko Petrović, Vladimir Jugović. Okay.
Željko Petrović, pa govedarica traži Miloševića, ali ispred njega interveniše Fournier. Duel Đorović Šapuiza, koji je pred kraj prvog poluvremena imao 100% šansu, bio je oči u oči sa Kraljem, šutirao glavom, ali naš golman je odbranio. Komizeti, i dalje Alessandro Komizeti, pao je, nema prekršaja. Mirković, Jugović, Mihajlović. Ne stiže Jugović. Jakin u prazan prostor, tu je Šapuiza, Šapuiza i Komljenović. Govedarica. Stojković. Stojković u prazno prema Jugoviću, ali prekratko. Ostaje 1-0. 51. minut igre. Henkoc. Seca. Što bi Francuzi rekli, to je to. Fournier. Prekršaj Fournier nad Savom Miloševićem u 51. minutu. Lopta za našu reprezentaciju. Evo vidite, indirektan udarac zbog opasne igre. Išao je Đanom Fournier na Savu Miloševića. Stojković. Mihajlović. Đorović pa Stojković. Mirković. Govedarica. Stojković, ponovo Govedarica. Izlače se igrači švajcarske odbrane, prave ofsajd zamku. Sada Kovačević. Zoran Mirković. Mihajlović. Stojković. Savo Milošević. Utrčava Đorović po desnoj strani, ali ne vidi ga Savo Milošević. Pokušava da pronađe Darka Kovačevića. Na mestu je Fogel. A ovo je Henkoc. Mihajlović pa Mirković. Oteo mu je loptu Šapuiza, nema prekršaja. Šapuiza i Šaso, Šaso u prodoru. Ali uklizava Siniša Mihajlović. Prema se u igru i Patrik De Napoli iz Araua. Osmi korner za reprezentaciju Švajcarske. Evo prilike, šutirao je Komizeti, ostaje 1-0 za reprezentaciju Jugoslavije u 53. minutu igre. Evo i zvaničnog podatka, utakmici prisustvuje tačno 24.000 posmatrača. Stadion prima 30.000. Uglavnom su to naši ljudi na radu u Švajcarskoj, Nemačkoj i Francuskoj. Još jedan napad Švajcaraca. Prvih 5-6 minuta drugog poluvremena protekli su u znaku nadmoćnosti naše reprezentacije, ali sada Švajcarci u ofanzivi. Govedarica pa Petrović. Jakin prekida kombinaciju naših. Izbacuje loptu van igre. Vratit će je Slobodan Komljenović. Đorović.
Duga lopta prema Kovačeviću. Kovačević je finio, primio loptu. Iako je bio u dosta nezgodnom položaju kraj same aut linije, Mirković, Govedarica. Prošla je lopta između Jugovića i Mirkovića. Ostaje 1-0, 55. minut. Ovo je Frederik Šaso. Greši Šaso, Stojković, pa Željko Petrović. Jugović, Stojković, Kovačević. Željko Petrović ovoga puta po levoj strani. Stojković, Varka Stojkovića sada. Željko Petrović ubacuje loptu do Miloševića. Hoće li stići Milošević? Stigao je, ali Jakin je na mestu i zaustavlja ovu loptu. Ostaje 1-0, odnosno 0-1. Mihajlović pa Stojković. Govedarica. Stojković. Odlična lopta Stojkovića do Mirkovića. Utrčava po levoj strani Jugović. Jugović, Stojković. Pogrešio je kapiten naše reprezentacije. 56. minut igre u Pazelu pred 24.000 ljudi. Golom Brnovića Jugoslavija vodi protiv Švajcarske 1-0. Kontranapad Švajcaraca vodi Komiseti. A sada Šapuiza, kapiten Šapuiza. Lak posao za Ivicu Kralja. Mihajlović prema Miloševiću, ali ispred njega Kenkoc. Da vidimo ovaj šut kapitena Švajcarske Šapuise i odbranu Kralja. Haas. Jugović. Milošević, ali blokirao ga je Kenkoc. Lopta ponovo za reprezentaciju Jugoslavije. Stojković. Stojković u prazno. Prema Petroviću brži je Furnije. Jugović zaustavlja Komisetija, ovaj pravi prekršaj, slobodan udarac za reprezentaciju Jugoslavije u 57. minutu kod vodstva naše reprezentacije od 1-0. Govedarica. Komljenović pa Petrović. Đorović. Stojković. Tuga lopta prema Mirkoviću. Mirković i Haas. Nema prekršaja. U pravu je španski sudija Manuel Brito Arceo. Pogledajmo. Brži je bio u tom duelu Kenkoc. minut igre, Švajcarska u napadu. Krenuo je napred i Murat Jakin, evo kapitena Švajcarske. Šapuiza gubi loptu, međutim i kontranapad naših preko Stojkovića, ali na polovini protivnika samo Milošević i Kovačević. Sada se ubacuje i Jugović. Prekršaj nad Stojkovićem. I čujete huk iz gledališta. ...35 i više metara od gola Švajcarske, loptu namešta Siniša Mihajlović. ...59. minut. Čeka Siniša Mihajlović da Švajcarci pomere živi zid, stali su na nekih 7 metara od lopte. A rastojanje po propisu mora biti 9 metara i
16 cm. Siniša Mihajlović, 60. minut u toku. Mihajlović šutira, Zuber Biler brani. Ostaje 1-0. A sada Đorović zaustavlja Hasa, a onda Jugović ruši napadača Švajcarske, bio je to Cesa. Fournier, Jakin, Cesa, Mihajlović ispred Hasa. Mirković, lopta za Švajcarsku, ali pre nego što se vrati u igru, nova izmena u švajcarskoj reprezentaciji, ući će sa brojem 16. De Napoli, a izlazi Chasso. Patrick De Napoli iza Raua, ovo mu je treća igra u reprezentaciji Švajcarske, ima 23 godine. To je to što je najavio selektor Švajcarske Gilbert Gress. Želi da proba mlade igrače koji će mu poslužiti u kvalifikacijama za evropsko prvenstvo 2000. u Holandiji i Belgiji. Kvalifikacije koje počinju već na jesen. 61. minut igre na stadionu St. Jakob u Bazelu, Jugoslavija od 6. minuta golom Brnovića vodi 1-0. Švajcarska u napadu. Ovo je Fournier, a onda Jakin. Sada Has, ponovo Murat Jakin. Poreklom Turčin, državljanin Švajcarske, a igra u Nemačkoj u Stuttgartu. Cvisik, ponovo Cvisik, tu je Kovačević, sada Henkoc, nazad do golmana Super Pilera. Prekršaj Kovačevića. 62 minuta igre, greše Švajcarci, ide Stojković. Stojković, lopta prema Miloševiću, Milošević. Milošević, ali samo su Kovačević i Milošević bili u 16-tercu Švajcaraca. Ovo je bila prilika da se opasnije ugrozi golman Super Piler. Ostaje međutim 1-0. Has. De Napoli. Fogel. Šapuiza. Odličan udarac. Šutirao je David Cesa iz ženevskog Serveta, 24. mu je godina, 11. igra u dresu reprezentacije i bio je neprecizan. Pogledajmo još jedan put. I podsjetimo se da je pred sam kraj poluvremena Šapuiza promašio idealnu priliku, bolje reći Ivica Kralj se istakao odličnom paradom. Novi napad Švajcaraca. Cesa, odličan tehničar Cesa, nema ofsajda, ipak De Napoli u ofsajdu. 60. Prara, lako usi na oko, yeah. Sada je neoprezan bio Darko Kovačević, stajao je iza leđa odbrane Švajcaraca u ofsajd poziciji. Cesa. Henkot. Has. Nije uspeo Fogel da zahvati loptu. Izbacio je za trenutak Govedarica, pa onda pao tamo i traži sudija Brito Arceo da lekari naše reprezentacije dok
gusi na oko. Yeah. Još 25 minuta do kraja utakmice u Bazelu, koja je zapravo poslednja provera forme naše reprezentacije pred odlazak na svetsko prvenstvo. Golom Brnovića Jugoslavija vodi 1-0, ali moramo reći da je od tada, pa evo sve do ovog 65. minuta, reprezentacija Švajcarske ne samo ravnopravna na terenu, nego i opasnija pred golom. Švajcarci su propustili 2-3 izuzetno povoljne prilike. Željko Petrović pa Milošević. Hoće li stići Komljenović? Stiže Komljenović, centrira, tu je Kovačević. Kovačević i Henkoc u duelu. Lopta za Švajcarsku. I sada Jakin Has je tu, slobodan je, Komiseti šutira, ali slabo je to za golmana kalibra Ivice Kralja. Željko Petrović prema Stojkoviću, ali prži je David Sesa. Jakin Henkoc. Has. Prevario je Jugovića. De Napoli. Interveniše Govedarica, onda šutira Jakin. Visoko, nebu pod oblake. Ostaje 1-0 za Jugoslaviju. 67 minuta igre. Prijateljska utakmica, direktan prenos iz Bazela sa stadiona Sveti Jakob. Kovačević i Fogel, prilazi Fournier, vraća nazad do golmana Super Bilera. Lopta za reprezentaciju Jugoslavije, kojoj sada stiže podrška sa tribina. Kombinacija Govedarica, Stojković. Eno tamo parole Delije iz župe. Tu su Nišlije. Tu su ljudi iz Lapova. Iz mnogih mesta Srbije i Crne Gore. Svi su srcem uz našu reprezentaciju. Kontranapad Švajcarske, vodi ga Sesa. Prekršaj Miloševića. Još 22 minuta do kraja utakmice, centrirao je De Napoli, a intervenisao Goran Đorović. 27-godišnji Goran Đorović, kome je ovo 27. igra u dresu reprezentacije Jugoslavije. 9. korner za Švajcarce, 9-1 u kornerima. A 1-0 vodstvo naše reprezentacije. Fogel. Čitav stadion skandira, hoćemo Pericu, hoćemo Pericu. Misli se naravno na Pericu Ognjenovića. Jugović, greši Jugović, Has, ali tu je Mihajlović. Mihajlović do Jugovića. Greši Jugović, Fogel. Johan Fogel.
dok svog kolege sa leve strane Furnijea. Jakin. Ponovo Furnije. Furnije centrira, boksuje Ivica Kralj, a onda Govedarica, lako to rešava naša odbrana, Stojković, Govedarica, Komljenović. Još tačno 20 minuta po velikom semaforu do kraja utakmice u Bazelu. 1-0 vodstvo naše reprezentacije, ali i nadmoćnost Švajcaraca u poslednjih 15-ak minuta. Haas odlično je prevario povučeno Kovačevića. Haas, De Napoli centrira. Nema ofsajda. Izbacuje Đorović, a onda Jugović i Fogel. Oteli su loptu Švajcarci, ponovo Šapuj za, a onda Fogel i Govedarica. Furnije. Ponovo skandiranje Jugoslavija. Pomoć našim, rekao bih, iscrpljenim fudbalerima u ovom trenutku. Ovo je Fogel. To Furnije, a potpuno sam Furnije. Šutira i promašuje. Ostaje 1-0. Evo pogleda.
4 metra od gola Ivice Kralja. Šapu iza šutira i sada Kralj istrčava i otklanja opasnost. Ostaje 1-0. Pogledajmo još jedan put. Prošla je lopta kroz živi zid, ali išla je pravo u ruke Ivice Kralja. Još 14 minuta do kraja utakmice. Javljaju mi iz režije da nismo imali tonsku liniju nekih 2-3 minuta. Videli ste sve, ništa se nije promenilo od početka poluvremena. Naši, čini mi se, dosta umorni i od ove sparine koja vlada na terenu St. Jakob stadiona u Bazelu i od napornih treninga koje imaju svakodnevno u sportskom centru na Ženevskom jezeru, brane minimalno vodstvo od 1-0. A sada će i petu izmenu napraviti selektor Santrač. Ući će Dejan Stanković. Ne, da vidim. Sada Dejan Stanković, izlazi kapitan Stojković, a izmena i u reprezentaciji Švajcarske. Izlazi Komiseti, a ulazi Patrick Miller iz Ženevskog Serveta. Ipak je Santraš promenio odluku. Dejan Stanković ulazi umjesto Sava Miloševića, a ne kapitena Stojkovića. Najmlađi igrač naše reprezentacije. Dejan Stanković, koji će 11. septembra napuniti 19 godina. Ovo mu je četvrti nastup u reprezentaciji. Postigao je 2 gola. Slobodan udarac za Švajcarce. Ponovo Šapu iza. 79. minut počinje da teče. Šapu iza odlično centrira. Skočio je tamo Đorović. A sada Stojković nepotrebno driblingom pokušava da se oslobodi jednog igrača Švajcarske. 10. korner za Švajcarce. Pogledajmo. Loptu je izbacio Dejan Govedarica. 11-12 minuta do kraja. Hoće li reprezentacija Jugoslavije sačuvati minimalno vodstvo? U ofsajdu je De Napoli. Je u napadu naše reprezentacije. Kovačević je on sada pravi prekršaj nad Kvistigom. Jakin. David Desa. Pas. Čenkot.
Zenkot, napada ga Stojković. Duel Mihajlo Mirković, De Napoli, prekršaj Mirkovića. Još tačno 10 minuta po velikom semaforu do kraja utakmice. Od 6. minuta Jugoslavija golom Branka Brnovića vodi 1-0. Vogel pa Henkot. Mihajlović pa Jugović. Pasuje lopta, pobeglo u aut. I pripašće Mirkoviću. Mirković. Mirković, kome je ovo povratak u reprezentaciju posle one povrede koje je zadobio u susretu sa Nigerijom u Beogradu. Mihajlović. Kočio je tamo Dejan Stanković. Utrčava Željko Petrović. Željko Petrović centrira. Jugović. Evo, velike prilike, ali intervenisao je Henkot u posljednjem trenutku, odneo loptu ispred Jugovića. Ostaje 1-0, 9 minuta pre kraja. Još jedan neplanirani tehnički, rekao bih, time out za kolegu Pantića koji se nalazi na stadionu Edi Jakob u Bazelu i prati utakmicu Švajcarska Jugoslavija. Još otprilike 8 minuta ostalo je do kraja. Jugoslavija vodi sa 1-0, a eto, mi ćemo se potruditi da pripomognemo iz beogradskog studija i da ispratimo u ovom trenutku upravo izjednačenje. Vidjet ćemo za trenutak koji je šutirao. 1-1, dakle u 82. minutu utakmice. Miller, koji je malo čas ušao u igru, Patrick Miller, momak koji igra za Servet, izvanrednim udarcem savladao je do sada sigurno Ivicu Kralja i pomrsio nam na neki način račune, jer očigledno da su plavi već bili sigurni u pobedu. Međutim, budimo pošteni, zaslužili su Švajcarci ovo izjednačenje, jer u drugom poluvremenu zaista jedno bledo izdanje Jugoslavije. Reče kolega Pantić da su fudbaleri umorni od napornih treninga, od sparine koja vlada u Bazelu, međutim, nije to neko opravdanje, jer ako su umorni pred početak svjetskog šampionata, šta onda da očekujemo kada prvenstvo počne? Ja bih rekao da je to bila mala ležernost, možda i podcjenjivanje protivnika, a Švajcarci, iako ne spadaju u vrh evropskog fudbala, nisu reprezentacija koju treba omalovažavati. Vidjet ćemo imali vremena da naši nešto učine u finišu utakmice u ovih 7,5 minuta. Evo još jednom prelepog gola Patrika Millera. Tako su Švajcarci došli do izjednačenja, a vidite, po zvaničnom satu još 6 minuta ostalo je da se igra u Bazelu, Švajcarska Jugoslavija 1-1. Ovo je posljednja utakmica jugoslovenske reprezentacije u okviru priprema za svjetski šampionat. Posljednja provjera. Narednu utakmicu 14. juna plavi igraju protiv Irana u prvom kolu prvenstva sveta u Francuskoj.
No, vratimo se događajima na terenu. Cuber Biler dosta često mu vraćaju njegovi odbrani igrači loptu. Veoma često učestvuje u igri. Mirković, sada su plavi izgleda malo pojačali, verovatno će pokušati da ipak dođu do prednosti, a u ovom trenutku Miller je rekao bi faulirao Mirkovića. Odnosno, bio to De Napoli, takođe fudbaler koji ušao u nastavku igre, međutim, aut je za Pogela. Sa na levu stranu, tamo je Miller. Pokušava kapiten Šapiza, međutim nije uspio da centrira, izborio je korner, tu je bio Komljenović i sad da vidimo sa brojem 15, još jedna četvrta izmena u švajcarskoj ekipi. Selektor Gres daće šansu da vidimo kome, jer nažalost ja nemam spisak rezervnih fudbalera švajcarske, pa ćemo sačekati roditelja da nam potpiše tog igrača, da vidimo i ko će izaći. Dakle, Celestini umesto fudbalera sa brojem 7, CSA izlazi. Celestini će igrati još otprilike 4 minuta, koliko je ostalo do kraja utakmice. Dakle, mala pauza, a sada korner za domaći tim. Previsoka lopta i za jedne i za druge, no nastavlja se napad Švajcaraca. Izborio se za trenutak golobarica, a onda prekršaj za Švajcarsku. Da vidimo, jeste, bio je prekršaj. Nema razloga da protestuje Dejan Golobarica. Slobodan udarac za Stefana Šapizu, kapitan švajcarske reprezentacije, fudbaler Borusije iz Dortmunda. I boga mi umalo od gotovog Veresija. Malo je falilo da Švajcarci potpuno preokrenu rezultat u finišu utakmice. Odbrani fudbaler Haas došao je da pripomogne posle ovog prekida svojim napadačima i umalo, boga mi, baš dobro da im pomogne da postigne i pogodak. U ovim momentima sreća za naš tim. Mirković uzvraća. Pauliran je Stojković. A mi ćemo još jednom videti šta je propustio Haas 2-3 minuta pre kraja utakmice. Izdržao je kapitan Stojković još jednu celu utakmicu. Dakle, sumnje u njegovu fizičku spremnost verovatno su sada raspršene. Ponovo jedna solidna partija naših najstarijeg i najiskusnijeg igrača. Željko Petrović. Kao da se i naši polako mira sa nerešenim rezultatom. Mihajlović je dubinska lopta prema našem napadu. Željko Petrović greši, sačekao je De Napoli. Jugoslavija je povela pogotkom Brnovića na početku utakmice. Sjajan centar šut Sava Miloševića. I onda po sistemu spretno sretno Brnović je, pokušavši da glavom šutira, promašio loptu, ona mu je tako
srećno pala ispred njega, da mu nije bilo teško da savlada Cuber Bilera. Malo čas videli ste, izjednačio je Miller i kako to stvari, vrlo je moguće da je to i konačan rezultat utakmice, još otprilike pola minuta do kraja onog oficijalnog dela i verovatno još nešto malo koliko će Brito Arceo produžiti susret zbog prekida. Ona petarda je samo znak koliko Jugoslovena ima na tribinama, to je još uvijek naš običaj koji se polako iskorenjuje sa stadiona u Evropi. Međutim, način da se izrazi zadovoljstvo ili nezadovoljstvo kod naših navijača je bacanje petardi. Centrira Petrović, skače Kovačević i praktično dodaje loptu iskusnom 35-godišnjem Cuber Bileru. Henkel. Furnije. Odnosno, bio to Kogel, izvinjam se. I kao da sad svi čekaju i gledaju u Brita Arcea, koji bi trebalo da označi kraj utakmice. Nadoknadio je već jedan minut usled prekida, kreće Siniša Mihajlović. Stojković, možda jedan od poslednjih napada Jugoslavije. Jugović. Slabo je igrao danas Jugović. I nemaju plavi u ovim trenucima rešenja kako da se dokopaju protivničkog 16-terca. Ovi napadi u završnici otprilike kao kiša oko Kragujevca. I možda sada prilika da se iz slobodnog udarca lopta uputi pred protivnički gol. 92. minut ističe. Petrović, može li nešto Kovačević? Očigledno ne. Bio je to Dejan Stanković, ja nisam ni gledao na koga lopta ide, računajući da je Željko Petrović verovatno cilja našeg centarfora. No, bio je tu mlađani Dejan Stanković, vrlo neugodan u ovakvim situacijama, međutim između dva protivnička igrača nije mogao da zahvati loptu onako kako je to želeo. Dobro je reagovala naša odbrana, Mirković po levoj strani, on praktično nije menjao stranu terena, u prvom poluvremenu je igrao isto. Na ovom delu igrao je desnog beka, u drugom levog. I u ovom momentu čini mi se i kraj utakmice. Ili je to prekid zbog bakli koja se nalazi u terenu, to će biti pre. Prijatelji futbola Jugoslavije, svakog časa španski sudija Jean Manuel Brito Arceo treba da otvira kraj utakmice. Švajcarska Jugoslavija u Bazelu, imali smo probleme sa tonskim vezama, verujem da me i sada slabije čujete nego što je to uobičajeno, ali evo, ispratit ćemo sam kraj utakmice ovog časa. Brito Arceo svira kraj, Švajcarska 1, Jugoslavija 1, sreći Branko Brnović u šestom i Miller, Patrick Miller u 82. minutu.
potpuno realan rezultat. Naši bolji u prvom poluvremenu. Čitav drugi deo igre protekao u znaku Švajcaraca, ali treba reći da naši fudbaleri nisu uložili ni 60% svojih mogućnosti u ovu igru iz razumljivih razloga, jer se sada vraćaju na Ženevsko jezero gde ostaju još dva dana na pripremama, a onda u utorak 9. putuju u Saint-Étienne u bazu za vreme svetskog prvenstva. U Saint-Étienne će biti 14. juna prva utakmica naše reprezentacije protiv Irana. I razumljivo je da niko nije želeo da rizikuje da se eventualno povredi tako propusti mogućnost da igra na svetskom prvenstvu. Bilo kako bilo, naši fudbaleri su pružili onoliko koliko su mogli u ovom trenutku. Moramo biti zadovoljni, svi su zdravi i čitavi. Svi odlaze raspoloženi na šampionat sveta i verujemo odatle ćemo imati lepe vesti za naše prijatelje fudbala. Toliko sa stadiona Santiago u Bazelu. Da još jednom ponovim, u posljednjoj utakmici pred odlazak na svetsko prvenstvo u Francuskoj, Jugoslavija Švajcarska 1-1. D'accord, merci beaucoup, alors, et bravo à vous Pierre Alain.